قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Omladinsko udruženje Sehara vam predstavlja uživo predavanja islamskog karaktera. Promoviše islamske knjige, brošure, letke, audio i video materijal islamskog sadržaja i još mnogo toga. Potražite nas na adresi Sulejmana Filipovića broj 1, Dobrnja 5, Sarajevo. Kontakt telefon 062 581 135. Omladinsko udruženje Sehara. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Počnemo s imenom Allaha tebaraka wa ta'ala, donosimo salavat i sveme poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, njegove sahabe na sve one koji ga slijede su njega dana. Oni koji zasada sa nama bili prošlih godina znamo da mi ne odužujemo jeli, na ovakvim sjelima, međusima, predavanjima. Itikaf. Znam da se babo ko ima babu, ako ima mamu i babu i zajedno mamu, riješili pojedinaca, jeli, da bi mogli kod će fino, oni vaditi, pit kafu, iftare, desno, lijevo, razumiješ, i onda smjestili negdje svoje dijete na drugo mjesto, jeli, onaj, da se ono snađe u životu, jeli. A ako se ne zna snađe, onda će mu neko pomoć da se snađe na tom mjestu. Možda je neko je natjeran da dođe. Jel' tako? Šta to znači? To znači da ni njegovu babo, ni njegova mama, ni on sam nije shvatio šta je itikaf i zbog čega se ovdje dolazi. A onda i oni sami koji su izabrali, onaj, vjerovatno, ako im je prvi put, isto tako ne mogu nikako da skontaju zašto se dolazi u itikaf. Jel tako? U itikaf se dolazi s jednim razlogom. Da bi se Allah Dželešanu spominjao sa Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Ekber, La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, Salama, učenje Kur'ana, namaz. Ako neko misli, a vidjeli smo, znači prvi dan je prošao, već ima igrica, već ima lopte, već ima mnogo spavanja, malo ibadeta. Učenje matematike i fizike nije za itikafa. Igranje igrica, loptice, puno spavanja nije za itikafa. Znači, da bi neko dobio nagradu zato što sedi ovdje, mora da ibadeti, da zikri, da rekne jedno 5-6 puta, alhamdulillah, tako, toliko puta, Allahu Ekber, alhamdulillah, i tako dalje. Ako to ne radi, isto mu je kod da sedi u kući. Isto mu je kod da je lejle i kadra, govorimo primjer lejle i kadra. Može se lejle i kadra, onaj dešava se u noći, ali a prvo je u kafani i u džami, ako ne zikriš, isto ti je. Isto je, nema razlike nikakve. Ona ako ne zikri, džaba mu što sjedi u džami. Nek ne misli da će dobiti nagradu te tu koja sleduje, ako je džami, neće dobiti. Mi dođemo ovdje, jel, da bismo potrafili nešto, da bismo nešto bolje ibadetili, međutim,
činjenica je da mi moramo nešto, ti nas jedi, da moramo malo da tu stegnemo ovi. Ko ima ovdje sina, neka ga malo pritegni, jel tako? Mi možemo ovdje sad govoriti o fiksnim propisima. Međutim, evo činjenica da ne vidimo plaho da se izvadle olovke svjetske da se zapiši. Znalo se ranije ko traži znanje. Kod imama Ahmeda kaže, sjedila je, mi kad prevodim na naš jezik, sjedila je u halki 5000 ljudi. U to vrijeme sjedi 5000 ljudi je nešto veliko. Kaže, 500 je tražilo znanja, 4500 kan je huzune sam. Sam samo gledali kako se ima Ahmed ponaša svojim učenicima. A kako su znali ko traži znanje? Tamo stoji kanu jektobun el hadiz. Kaže, oni su pisali hadis, pisali su ono što im govorio. I ti straže znanje. Ovi okolo, ono, nadberičeta. Ali dobro je i to. Dobro je i to. Zato mi nećemo plaho ovdje, jeli, ne bi trebalo plaho govoriti ovdje o fiskim propisima da, nam, da, ne, da se ne širimo. Jeli. Gdje je itikaf, kad je, može li 10 dana, može li 7 dana, može li 1 sat. Važno je to znati, ali onaj, najbitnije je da se mi naučimo ovdje. Jer itikaf jest jedna škola, jedna medresa gdje se čovjek treba da odgoji, da se nauči zikrit, da se nauči učit Kur'an, da nauči ovdje da zna da treba 24 sata, nema kokoša, nema krava, nema kompjutera, nema babi, mami nešto naredi, 24 sata ispred tebe da sjediš i učiš Kur'an. Znači, ako bi neko htio da onaj kući polako, onaj kući polako, makar mucu, kome treba sat vremena za džuz Kur'ana, znači minimalno je da treba da prouči svaki dan 10 džuzeva Kur'ana. To je minimalno. E sad vidite koliko je maksimalno. Onaj ko malo brže uči, treba malo više da prouči. E sad počite od juče koliko je ko pročitao. Ako ne zna, ima vjerojatno neko ne zna da, ču, da uči arapski, neko slobodno ima prijevod, ima tefsir, nek nešto čita, nek nešto jeli, drugo radi, ako ne zna već arapski. S te strane napominjemo i svaki dan ćemo napomenuti. I mi idemo i govorimo, jel tako, onaj, da je se došlo ovo, da se zikri, da se uči, nije da se sjedi i da se spava. Imamo onda opet, to smo napomenuli jučer i opet moramo svaki dan napominjati, žaba je tako je. Onaj, ja znam, od razu do uče 15, 16, 17, 17 godina, još uvijek mama onda ustane iz postelje i ode. I mama za njim digne postelju, obriše uz sve, on jede, mama oprava suđa, on ne osjeća da to neko iza njega radi. E ovdje je sad došlo, nema mami i babi. Opet je naučio samo da ustane i da ostavi za sebe ovdje posteljinu i da naberi. I sjećate da se prošli godina, svaki dan nas upozoravaju zbog ovog goda što mi vidimo ove jastuke i ove stvari. Mi kažemo, ako se mora ovdje spati, nas ima 90 i nešto, možda će poslije Kindije još doći nekoliko, znači ima nas 100 ovdje. A nek svaki 10, znači nas 10 će nešto ostaviti za sebe, to je na ovo maloj površini veoma vidljivo, veoma vidljivo. Zato nemoj da nas upozoravaju jer čovjek se naljuti na nas, a ti skriviš što se on naljutio pa što je stružno i tako dalje. Dobro, govorimo ono, kad se govori o itikafu, obično priča ide s jedne strane, mada se može itikaf i vršiti i prije ovih zadnjih 10 dana, a može se biti u itikafu i posle Ramazana, ne mora se biti u Ramazanu. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u većini slučajeva bio u Ramazanu itikafu. Znamo biti posle Ramazana da naknadi neke, ono što ga je propustilo prije toga. Obično kaže, ide nam priča i govor da je to zbog Lejle i Kadr. Međutim, nije u dani Lejle i Kadr, nije u dani noć, pa da mi moramo provesti u danu itikaf. Samo je po noći Kadr, tako? Nije po dan. Međutim, poslanik sam Seleme, kada je ušao itikaf, završena je sva priča bila. Od prvog njegovog ulaska do njegovog izlaska. Nije se razlikovao od dana, od noći, noć od dana, parna noć od neparne noći. Sve je bilo isto. Sve je bilo provedeno Kur'anom. Mi imamo više u dojani, to više je vremena da proučimo sada Kur'ana nego toku noći. Ako onda dočekamo između jacije i nakšama jacije, ko uči Kur'an? Rijetko.
Dođe Tarave do 12 sati, od Akšama do 12 sati, ništa se nije proučilo. Sad treba da uzme noćni namaz i ono, sad treba do sahura, ostane tebi sat, jedan, dva da učiš. U toku dana pojavite koliko ima vremena. Kako ćemo onda potražiti mi, kako ćemo dobiti nagradu Lejle i Kadra? Da mi govorili o ovoj noći, trebamo da vidimo šta nam Allah šanu ili poslanik sa osnovne govore o ovoj noći. Mi ćemo podijeliti na dva, tri predanja da ne bi uzmelo plava vremena. Onaj. Allah šanu objavljuje cijelu suru, jeli, koja je vezana za noć Kadra. Spominje Allah šanu u noći na drugim mjestima u Kur'anu, spominje i, jel tako? Jedi. Allah šanu kanu, mi ćemo majet po majet, jel, da gledamo, da komentaršimo kako bi bolje shvatili o čemu se radi. Inna anzalnahu, kaže Allah šanu, inna anzalnahu. Allah šanu koristi riječ anzalna. Kola se prevedena, mi smo ga objavili. Anzela može značiti u kontekstu nekome da je to objava. Ali inače znači Allah šanu kad kaže anzelna minasama, Allah šanu kaže da spušta kišu, ne kaže da baca kišu. Kad baca, onda je u amtrna ali je metar, onda je Allah šanu bacio knjigu na narod, luto, hudo i tako dalje. Tamo gdje je bacio kamen, onda ne kaže da je enzele, onda kaže da je bacio. Zato da kiša se baca, a polomila bi ono sve što ima ovdje kod nas, ili tako. Vidio ste kad spada led i tako dalje, onda se to dešava bacanje. Pa Allah šanu spušta kišu. Meleci spuštaju kap po kap. Tako Allah šanu spustio Kur'an. Pa se misli ovdje kaže inna anzalna, Allah šanu ne kaže Kur'an, kaže inna anzalnahu, spominje zamjenicu. Šta je ovdje zamjenica? Misli se na Kur'an. Odakle je spustio, Kur'an je zapisan u levhi i mahfuzu, jel tako? A onda je Allah šanu Kur'an iz levhi i mahfuza na zemaljsko nebo spustio u toj noći. Spustio u toj noći. Dobro. Govorimo fi lejlatil kadr. U noći kadr. Rekli smo jučer kad kažemo noć da to nije dan, niti se misli na 24 sata. Misli se konkretno na noć. Od zalaska sunca do zori. Šta znači kadr? Kod nas u našim mustafima Korkut nije preveo kadr. Šta ti znaš šta je noć kadr? Noć kadr je ostavio ovu riječ, ostavio nepreveden. Dobro, šta znači kadr? Odredba. Određenje. A? To da mi odgovorili šta je, moramo dobro poznati arapski jezik. Gdje je Allah Lješanu i gdje Arapi koriste riječ kadr u njihovom jeziku? I gdje je Allah Lješanu kroz Kur'an govori, poslani sa hadisima? Pa ima nekoliko mišljenja zbog čega je ova noć nazvana kadrom. Zbog čega je Allah naziva kadr? Prvo je da kadr znači nešto što je veličanstveno, nešto što ima značaj. Nešto što ima značaj. Znači kažemo mi, primjer Arapi kažu fulanu zu kadr. Čovjek koji je kadr. To jest vrijedi svome društvu. Ima veliki značaj u svome društvu. Koristan je svom društvu. Dakle, ne kaže poslanik sam sedam najbolji ljudi su oni koji su najkorisniji svome društvu. Znači, to je čovjek kadr od kojeg ima njegova zajednica koristi. I Allah Dželešanu u kontekstu, jeli, kad se govori Allah Dželešanu, govori se da je on kadr. Vama kadarullahe haqa kadrihi. Oni nisu Allah Dželešanu pridali značaj koliko on vrijedi. Nisu ga obožavali, nisu ga hvalili, nisu ga slavili. Ono, eto, neđe neko nešto. Nego Allah Dželešanu u stvari ima veliki značaj, nešto je to veliko, nešto značaj, nešto je ogromno. Allah Dželešanu u njeli kada u pitanju, ostavite. Kada u pitanju Allah Dželešanu spominje se riječ kadr. Drugo je da to znači dik, da to znači tjeskoba. Allah Dželešanu spominje u Kur'anu riječ kadr. Pa kaže: "Wa man qadara 'alayhi rizquhu." Kome Allah Dželešanu uskrati rizq. Bukvalno bi bilo kome Allah Dželešanu uči da mu je džep tijesan. Znači ne može plahom para stati u džep, malom u džep. Ne može nikako stati puno para.
Allah šta ono učinio da bude siromašan. Pa se misli ovdje na tjeskobu, na nešto što je tijesno. Sad se misli na tijesno, kaže toliko se meleka spusti u ovoj noći na zemlju da im je tijesno. Da im je šta? Tijesno. Pa zbog toga je nazvata kladom zato što je tijesno melecima. Zato što je tijesno melecima. Pa Allah šta ono i siromaštvo spominje u tom, kažemo, da tijesan malom u džep ne može plaho stati para u njega. Treće je da se misli kadr, misli se na hukm. To je misli se na ono što vi malo prije spominjali, šta je kadr, misli se na odredbu. U Levhi Mahfuzu je zapisano šta će se dogoditi kada je stvorio Allahu u kalem, kaže piši šta ću pisat. Kaže piši sve što će se dogoditi do sudnjega dana. Sve. Svaka kap kiše koja padne, svaki list koji otpadne, sve koliko će ko puta trepnut, kuće pogledat. I najmanju stvar zapisana je. U ovoj noći iz Levhi Mahfuza se vadi ono što je određeno i prenosi se od druge knjige za ono što će se dogoditi u narodnoj godini. Koliko ćeš pojesti ti, koliko ja, koliko pčela, koliko mrav, koliko insekti. Šta će se dogoditi, gdje će biti zemljotresa, gdje će biti vjetrova, gdje će biti kiše, koji će se putevi napraviti. Sve što će se dogoditi u narodnoj godini, to se vadi Levhi Mahfuza i šalje se u druge knjige, prepisuje se. Pa se misli ovdje da je kadru stvare hokme, jel tako? Četvrto je da kaže onaj ko nije bio do te noći vrijedio nešto kod Allaha Dželešanu. Bio je običan onako, jel? Običan miskin, običan Allaha Dželešanu rob. Allah Dželešanu u toj noći učini da ima lijepo mjesto kod Allaha Dželešanu. Zato što će te noći obožavati Allaha Dželešanu, jel tako, različitim ibadetima, pa će mu te noći Allaha Dželešanu činiti da bude kod Allaha Dželešanu lijepo, da zauzme lijepo mjesto, da zauzme veličanstveno mjesto. Pa je zato nazvata ta noć kadrom, zato što će ljudi zaslužiti kod Allaha Dželešanu dobro i lijepo i značajno mjesto. I peta stvar jeste da je zovu kadrom zato što je u stvari spuštena u njoj knjiga koja je veličanstvena. Pa zbog knjige koja je veličanstvena, Allah dželešanu naziva i samu noć veličanstvenu. Ovo je kad je u pitanju mišljenje zašto je nazvata ova noć kadrom. Ako mi pogledamo mišljenje, ne moramo mi izabrati jedno, ostaviti drugo. U stvari, sve ovo mi zajedno stavimo tako i sve zbog ovih stvari je u stvari nazvata ona. Nazvata je kadrom. Jel' tako? Noć kadra je u kojem mjesecu? Ima li dokaz? A? Šehru Ramadan. Šehru Ramadan, fi lejletu kadru zna fi l-Kur'an, jel' tako? To je da je Kur'an objavljen u Ramazanu. Jel' tako? Dobro, imamo drugi majtom da kaže Allah nazel nam fi lejletil mubareke. U suri Duhan kaže u suri Duhan, jel tako? Mi smo objavili u blagoslovljenoj noći. Imamo jedna znam filete kadr, kad uporedim, kad spojimo ove ajete, dobijemo da je u stvari da je lele kadr u Ramazanu. Iz drugih hadisa razumije se da je lele kadr bila prije našeg umeta. Znači šta znači lele kadr? Kad budemo poslije govorili kad je lele kadr, u kojim danima pada, da li je ona 21. 3. 7. 22. tako da može biti neparni, parnim noćima i tako dalje. Mi imamo da je lele kadr bila u priješnjim umetnima s priješnjim poslanicima. I da ostaje sa našim poslanikom, kako su poslanici umirali, tako je sa njima odlazila ta noć. Što se tiče naših poslanika, sa selem, ova noć ostaje do sudnjega dan, znači njezina značaj i ono nagrada, ono što se dešava, ono ostaće do sudnjega dana. Drugo, kako se ona premješta iz noći u noć, kako se dešava i šta je razlog da jedni ljudi samo i barete određenu noć, drugu i tako dalje. Ovo je pogrešno, mi ćemo ovome morati posebno da govorimo. Mi imamo, evo ove godine je problem kod nas, ako to ćemo nazvati problema. Svi ljudi nisu
u svijetu započeli postiti zajedno, jesu li? Jedno 80% možda je počelo postiti, 20% u utorak, a oni drugi su počeli u srijedu. Dobro, 21. noć ovima nije 21. Znači parni ovi nije parni oni. Prije dvije godine se desilo obratno. Zašto je kritikuju, kaže, bilo je nemoguće po svim proračunima da se vidi. Nije, ne može se vidjeti golim okom mjesec, mlađak. Ako se ne može vidjeti, onda ga nije niko mogu ni vidjeti. Ga nije mogu niko vidjeti, znači nije ni počeo Ramazan. Znači džaba poslije, to nije bio Ramazan. Dobro, prije dvije godine se desilo obratno. Oni koji su bili na istoku, tvrdili su da su vidjeli, a ovi koji proračunavaju kažu nije istina, niste ga mogli nikako vidjeti, nije bilo šanse da ga vidite. Pa vi džaba postite. Što znači da će jedan dio umeta, pola umeta će biti danas 21. noć, a pola umeta će biti 22. Kako to dvoje izmjeriti, kako to dvoje izlagati, kako da potrefi svi, jedini je način, jedino ispravno da mora da ibadetiš i parnu i ne pa na ovo ćemo govoriti da malo ostavimo prostora, jel, kada je u pitanju. Ova stvar, rekli smo da nećemo mi, inšala, odužiti. 20 minuta svaki dan, inšala, nije problem da se ovako družimo. Slažite se? Slažite. Tako da sam osnovim vremena, vidim se neki uzme Kur'an pa ga ostaje, uzme pa ostaje, ne mogu nikako da dočekaj da mi završi. Bo fi fikum, fi biku. Jazakum Allah khair. وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن